da primio sam vakcinu Sinopharm kinesku. Prije 3 mjeseca sam opet drugu dozu dobio. Sad za 3 mjeseca, za 6 mjeseci u stvari, a sad još 3 mjeseca priču u treću. Nisam imam problema zdravstvenih, pa ne smijem još dok ne. A niste protivnik vakcinacije? Ličim se na hematologiji, ne, kakvi. Da li biste preporučili drugima? Naravno, naravno. Ja sam i vakcinisana i revakcinisana. Jeste primili vakcinu? Naravno, naravno. Savjestan građanin Bosne i Hercegovine, svaki je to već odradio i treću dozu već prijavio. Nisam. A zbog čega se niste vakcinisali? Pa nisam, prebolile smo koronu i nisam vakcinisana još. Razmišljate li o vakcinaciji? Pa da, pa da. Da li biste preporučili drugima da se vakcinišu? Pa po ovom svemu, ko što do sad vidim, preporučila bi. Nismo vakcinisali. A zbog čega? Pa radi bolesti ovo, vidite da narod umire, odlazi, eto. Da li biste preporučili drugima da se vakcinišu? Svima, 100% ispravno. Jeste se vi vakcinisali? Dok, jesam. 21. maja revakcinaciju sam imao.